Sa ciljem dinamiziranja radova na cestovnoj infrastrukturi na području Tuzlanskog kantona, ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona Hamza Bešić i pomoćnik ministra za saobraćaj Nenad Lukanović posjetili su nedavno javno preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine i tom prilikom sa upravom ovog preduzeća definisali projekte na mreži magistralnih cesta koji trebaju da se realizuju u ovoj godini na području Tuzlanskog kantona. Na području Tuzlanskog kantona mreža magistralnih cesta iznosi oko 217 km, a u planu je da se gradi nova magistralna cesta od Šičkog Broda do Đurđevika, kaže pomoćnik ministra za saobraćaj Nenad Lukanović. Prvo i osnovno je da ćemo graditi novu magistralnu cestu, znači od Šičkog Broda prema Đurđeviku, takozvana zaobilaznica oko Živinica. Sa tim ciljem Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je u budžetu Federacije za 2021. godinu predvidjela, znači, i obezbijedila sredstva u iznosu od 20 miliona konvertibilnih maraka. Mi očekujemo do kraja maja mjeseca 2021. godine završetak projekta za lot 2 na toj zaobilaznici. Nakon završetka tog projekta, znači, očekuje se raspisivanje javnog poziva za izbor izvođača radova i ako ne bude nekih nepredviđenih okolnosti, odnosno ne bude nekih žalbenih postupaka koji bi odugovlačili sam proces izgradnje, očekujemo da ćemo izabrati izvođača radova i negdje u drugom dijelu 2021. godine krenuti sa izgradnjom te zaobilaznice. Vlada Tuzlanskog kantona je na posljednjoj sjednici utvrdila da je od javnog interesa izgradnja ceste Šički Brod Đurđevik, čime će se omogućiti da se na efikasniji račun vrši eksproprijacija zemljišta, znači nadležnih gradskih tih službi, zajedno sa investitorom, odnosno javnom preduzećem Ceste Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što je izvjesno za taj put, odnosno za tu novu cestu, je da je Vlada Federacije obezbijedila dodatni 45 miliona konvertibilnih maraka, koja će biti doznačena nakon utroška ovih prvih 20 miliona konvertibilnih maraka. Također planirana je rekonstrukcija tunela u Čaklovićima. U planu je i sanacija magistralne ceste M4 Tuzla-Doboj na dionici kroz Orahovicu Donju, te rekonstrukcija raskrsnice magistralne ceste M4 Tuzla-Doboj i regionalne ceste R471 Lukavac-Poljice, odnosno izgradnja kružne raskrsnice na ulazu u Lukavac. Na spisku je i sanacija kolovoza na magistralnoj cesti M18 Tuzla-Sarajevo na dvije dionice Živinice-Vitalj i Vitalj-Olovo, te rekonstrukcija raskrsnice na ulazu u Gradačac i izgradnja kružne raskrsnice u Gradačcu. Dogovoren je i nastavak izgradnje servisne saobraćajnice kroz naselje Đurđevik na području grada Živinica. Završetak radova na kružnoj raskrsnici kod termoelektrane Tuzla, skretanje za Lipnicu, te izgradnja treće trake za spora vozila na prevoju Banj Brdo na magistralnoj cesti M18 Tuzla, Simin Han, Priboj, Ugljevik, Bijeljina.